Poštovani cijenjena braćo, Allahu dželle šanuhu, hvala na svemu s čim nas daruje, posebice na blagodatima Islama. Neka hvala njemu koji daje da istina rasvijetli laž, da uputa zamijeni zabludu i da Allah srca vjernika upućuje kao onome što je za njih bolje, a srca nevjernika ostavlja na onome što je za njih gore. Salavat i selam, neka je Allahu poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallame, njegovom časnom i čestitom rodu i njegovim ashabima, i molimo Allaha dželešanu da se nama smiluje, da nas žive Allah napravi put uputi i na pravom putu do naše vječne održi, a da uzvišeni Allah dželešanu merhumima našim, posebice šehidima našim, podari ako Bog da blagodati onog vječnog svijeta, ako Bog da inša Allah ta'ala dženeta. Amin. Cijenjena i poštovana braćo, današnju hutbu iskoristit ćemo da prokomentarišemo jedan, da kažemo, događaj i situaciju koja se dogodila u našem neposrednom komšiluku u proteklih nekoliko dana, a koja na neki način često budi reakcije kod muslimana, kod vjernika, kod svjesnih i savjesnih, i koji odotično pokušavaju komentirati. Naime, prije nekoliko dana ovoga vikenda koji je za nas, u Prijedoru se dogodilo međunarodno takmičenje u jedenju čvaraka. Čvarci su, jeli, onaj svinjski proizvod i tako dalje. I ništa to ne bi bilo neobično da pobjednik takmičenja nije musliman, barem imenom i prezimenom. I da drugo plasiran isto tako nije imenom i prezimenom nekog ko nosi muslimansko ime. To je nešto što onako budi, da kažemo, reakcije kod normalnih ljudi, svjesnih i savjesnih, jeli? I posebice što je to u nekom smislu, da kažemo, Prijedor je naš komšiluk, nije to toliko daleko, jesmo mi dvije različite sredine, ali nešto se tako događa u jednom tako nama bliskom narodu, narodu koji je preživio sve iste stvari koje smo i mi proživljavali. Dočim ovdje ja želim istaći nekoliko stvari. Prije svega, kada se o dotičnom govori, pokušava se govoriti o svijesti naroda. Ja ne znam je li taj narod tamo imao svijesti, ali ja znam da su naši preci dobro bili svjesni nekih stvari. Ja ću vam navesti jedan podatak koji mi je naš dobri Hadži Teofil Efendija prenio, da je po komunizmu, dakle po uspostavi te vlasti, režim diktirao da se u Kozarcu otvori mesnica, dakle, i ta mesnica bila otvorena u centru Kozarca, jel, u sklopu zadruga i toga, u kojoj je, između ostalog, trebalo da se nađe svinjsko meso. Kozarčani koji, bez obzira na svo to stanje, okolnosti u državi, nisu to dozvolili. Na kraju je pod tolikim, da kažemo, pritiscima naše javnosti, nije se mogla otvoriti takva mesnica. Već se otvorila obična mesnica, dakle, kao i druge koje su bile u Kozarcu, koje su imale samo goveđe i janiće mesnice. Ali i dalje kada se otvorila, bojkotovali su Kozarčani tu mesnicu da se na kraju morala državna mesnica zatvoriti. To govori o savjesti ovoga naroda. Kakav je bio prije 50-60 godina u doba komunizma kada je država diktirala drugačije okvire. A sada vidimo, eto, kaže, nije to baš tako daleko, vidimo da neko dobrovoljno dođe i takmiči se da jede čvarke. Svakako muslimanovo to bude i odvratno, jel? Ali onda vidimo i zapitamo se šta je to? Je li to toliko svijest ljudi nisko pao? Ja moram jednu stvar da vam kažem. Mislim da je naš problem što mi sve ljude pokušavamo zvati muslimanima. Ne znači neko ako ga je rodila majka muslimanka, ako je rodio ga otac musliman, da je on musliman. Bez obzira što je on imenom i prezimenom porijeklom to. Ne. Svako bira za sebe šta će biti. To je prvo pitanje koje mi uistinu moramo kao muslimani da na sebi početi postaviti.
Jer često vidimo ljude koji ni po čemu nisu muslimani. Ja vjerujem da ih upitate, onaj ključ islama je šehadu en la ilaha illallah, šehadu enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu, ne bi ga znali reći, jer nemaju oni ključa za islam. Oni uopće i nisu muslimani čisto, a mi ih onda tretiramo kao muslimani. I ovdje se sad, komentarišući ovaj događaj, često ljudi zapitaju zar se to može dogoditi. Pa gledajte, i oni koji su se takmičili iz te neke pravoslavne vjere, i oni su ovih dana popljuvali na svoju vjeru, u njih je post. Post koji treba. Šta mislite da neku uz Ramazan kod nas muslimana organizuje takmičenje u jedenju, ne znam ti čega? Kolike bi to reakcije trebalo da izazove? Vidimo, i oni krše svoje propise. Odnosno, mi često pokušavamo ljude dovesti u kontekst neke vjere. Ja ne mogu da svjedočim da je neko vjernik ako on za sebe ne kaže da jeste. Ja to ne mogu da svjedočim. A na kraju krajeva Allah Đelešanu jedini mjerodavan i prosudit će je li od nas neko musliman ili nije. Je li neko od nas vjernik ili nije. To je Allahova Đelešanu. Ali po nekim stvarima mi stvarno često možemo da vidimo ljude koji nisu dolični onoga zašto ih ljudi barem prezentiraju. Svakako, ovo je za svake osobe, bez obzira na okolnosti, bez obzira na prava ljudi da rade šta hoće, ružno i nedostojanstveno, da neko, barem kome je majka željela da nadije muslimansko ime, tako se ponaša. Ali sa druge strane, da se ne zabrinjava. Braćo u islamu, kada bi mi sad svi iz ove džamije izašli i rekli da nećemo neuzubillah htjela više biti muslimani, ja se ne bojim, din islam neće propasti. Ni radi mene, ni radi vas, ni radi nas sviju. Din islam bit će i ostaće, i Allahu Dželešanu vjera, ostaće do sudnjega dana. Htjeli mi to kao pojedinci ili ne htjeli, borili se mi za to ili protiv toga, to će tako biti. To nije dakle do nas. Allah Dželešanu je obećao ovoj vjeri, opstanem do sudnjega dana. Ali blago li se onome ko u njoj bude? Blago li se onome ko bude musliman, ko bude dostojanstven toga? U kontekstu pomenutog, Allah Dželešanu u Kur'anu Kerimu i kaže vjernicima. Kada u ovom navedenom kuranskom ajetu kojeg sam na početku hutbi citirao, Allah Dželešanu kaže: o vjernici, ako neko od vas odvjere svoje otpadne, pa Allah će sigurno umjesto njega dovesti bolje od njega. Kojega Allah voli i koji voli Allah. Koji su prema vjernicima ponizni, a prema nevjernicima ponositi. I koji su spremni da se na Allahovu putu bore i ničijeg se prijezira ne boje. Vidite, braću islamu, Allah Dželešanu imeni vama rekao: nemoj da te to obeshrabljuju. Ne može da ti bude srcu drago kada neko se okrene, mada je, hvala Bogu, to rijetko, ja. Ali nemoj da te to obeshrabljuju. Ako Allah dane da neko ispadne, okrene leđa, okrene se nekim drugim putem, pa neki slobodan može, dunjaluk mu i širok i dugačak, neki ide. Jer će Allah Dželešanu ovim je kur'anskim ajetom obećao umjesto njega dovesti boljeg. Onoga koga Allah voli, njega će Allah dovesti. A taj će voljeti Allah. I taj će biti prema vjerniku ponizan. Fino, fine, lijepe, dobre, blage naravi. A prema nevjerniku će biti ponosit. Neće se ponižavati kao taj neko ko se ponižava. Neće glavu pognuti pred onim predkim glavu, ne treba da pogine. Već će biti ponosit. Biće ponosan što je musliman i što je muslimanka. I koji će biti spreman da se na Allahovom putu žrtvuje, da se bori na Allahovom putu i da se ne boji šta će ko o njemu reći. Vidite, mi sad govorimo o ljudima, ja se u kontekst historije vratim kada govorim o tim zamjenama. Evo, Allah Dželešanu ovdje rekao zamijeniti jedan ili čak jedan naspram više. Ja uvijek spomenem slučaj Španije. Braćo, Španija je 700 godina bila muslimanska. Španija koju danas znate, oni koji prate fudbal, Barcelona i ostalo. Sve su to bili muslimanski gradovi. Sve su to bile kolijevke islama. Od najvećih islamskih učenjaka, oni su iz Kordove, iz Granove, iz tih mjesta tamo, dakle, u Španiji. Od tamo potječu. I dan danas kitabe koje čitamo, od tamo dolaze.
I tamo je bila najraširenija islamska civilizacija. I zapamtite, 700 godina. Mi još u Bosni nismo 700 godina muslimani. Još, braćo, u islamu, zapamtite. A oni su 700 godina bili. I došalo vrijeme da su polako počeli da ostavljaju to svoje vjerovanje. Pa počeli, kako je Hazreti Omer radijallahu anhu, kad je rekao Allah bio evo uzdigo islamu, postali neko i nešto. Kada su okrenuli leđa islamu, Allah ih ponizio. Allah ih ponizio, ali gledajte šta se dogodilo tom narodu. Došlo je do te mjere da halife, vođe muslimana, nisu znali Fatihu proučiti. Do te mjere. E to je ono stanje o kome se mi pitamo. A jesu li onda bili muslimani? Allah, ne znam ja. I zato se pitamo zašto ga je Allah ponizio. Dobro, nećeš ti. Ali gledajte, tada kada Španija nestaje, kada nestaje 700 godina islama u Španiji, tada dolazi islam u Bosnu, tada dolazi u Srbiju, u Makedoniju, dolazi u Albaniju, dolazi na cijeli Balkan. Jedna Španija se zamjenjuje sa mnoštvom zemalja i danas imate u ovim balkanskim zemljama nekoliko miliona muslimana. I dan danas 500 ili 600 godina poslije toga. Ako nećeš ti, hoće drugi. I zato Bošnjak treba da zna, ako ti nećeš kojeg je rodila majka muslimanka da budeš musliman, ne moraš. Tebi je na štetu. A znaj da hoće drugi. Ja ću vam reći jedan događaj, ličan. Ljeto sam u ovoj džami, na jednom od namaza, poslije namaza, se zapričao sa jednim mladićom koji je došao u društvu sa jednim drugim mladićom, našim džematlijom, i pitao ga, eto odakle, je li, kaže, odakle, malo pomalo vidim nekako ko zabasava taj trag, odakle. Braću islamu iz Piskavice. Iz Piskavice neko dođe i klanja za vama, zato što je prihvatio islam. I njegov babo prihvati islam koji nije bio musliman. I gledajte, nećeš ti, hoće neko koga je rodila Stevo, rodio Stevo, Mara, Pero, Đuro, tam, hoće neko drugi volan. To mi viđamo na zapadu, ne viđa se toliko u Bosni, u nas su te nacionalne tenzije prisutne. Ali se viđa na zapadu. Viđate milijone i milijone onih kojima nema nikakvog traga da kažemo islam nije genetski kod, da se prenosi genima. Ja musliman pa će sad onaj ostati jedan gen u mojoj krvi pa će se prenijeti na moje dijete. Neće. To nam svjedoči islamska povijest. Mislite da je Nuhu alejhi selam bilo drago gledati njegovo dijete da neće da vjeruje. Drago bilo gledati njegovo dijete da neće da se spasi. Čak ni život nije htjelo spasiti samim time što bi prihvatilo dijete. Nije lako, ali tako je. Nećeš ti Nuhov sine. Hoće neko drugi. E tako i mi treba, braće, u islamu da znamo. Onog trenutka kada nas je Allah Đelešanu počastio našom vjerom din islamu, on nas je uzvisio. I hvala Allahu da smo mi muslimani. Mi smo i ubijan, i proganjan, i klan, i sve je nad nama rađeno. Hvala Bogu da je to nad nama rađeno. Da mi nismo oni koji su to radili. Ne do dragi Allah da smo mi oni drugi. Ne do dragi Allah, a to je naša vjera. To je naša vjera koja nas je učinila takvim da mi nismo spremni biti neko i nešto drugo. I hvala Allahu Đelešanu što smo takvi. I zato molim Allaha da budemo takvi. Zato vam na kraju citiram i riječi Hazreti Omera koje sam usput spomenuo, a koje treba da nam na kraju budu dovoljne svima nama i da nam budu motiv jedan kroz cjelokupan naš život u kojima on kaže Allah je nas uzdigao islamom, pa ako budemo stražili sreću mimo islama, Allah će nas poniziti. Braćo, u islamu zapamtite to. Mene i vas je Allah počastio ovim islamom, ovom vjerom, ovim imenom, ovim porijeklom i ovim što imamo. Onoga trenutka kada budemo mislili da je sreća, spas, rahatluk u nečemu drugom, Allah će i mene i vas poniziti, kao što je ponizio tu dvojicu u Prijedoru kojima se svijet danas smije. Nisu oni ni njihovi ni naši, nisu niči, jadni bili. To je ono kad čovjek dođe do situacije da sam sebe ponizi svojim djelima. A vidite, Allah je upravo tako i učinio. Hoćeš biti musliman, bit ćeš ponosni, čestit, uzorit. Budi ono što jesi, nećeš, imaš, izaberi, ali nemoj se nadati da će te Allah ponosnim učiniti. A mi molimo na kraju ove hutbe Allaha Đelešanhu da nas ako Bog da inša Allah učini
i bolima nego što jesmo, da nas zaštiti ovakvih zabluda i svega onoga što vodi stranputici i nemilosti Allaha Đelešanhu, da uzviše Allaha Đelešanhu, ako Bog da nama pomogne, da živimo kao ponosni i uzoriti muslimani i muslimanke, te da Allaha Đelešanhu nas poživi, da takvi, ako Bog da inša Allah htjela, ovaj dunjalu proživimo, ovaj svijet napustimo i kada ga napustimo, da Allah Đelešanhu bude zadovoljan sa nama, da nas ako Bog da proživi u boljem društvu od ovog dunjalučkog. Amin. Ja rabbal alamin.